Nova pomoć države u vidu isplate 60% minimalca praktično bi značila sljedeće. Država bi svakom radniku zaposlenom kod preduzetnika kao i mikro, malom i srednjem preduzeću dala po 18.000 dinara koliko i iznosi 60% minimalne mjesečne zarade. Država bi pritom zarade u privatnom sektoru delimično pokrivala u julu i avgustu, najavio je predsjednik Srbije Aleksandar Vučić govoreći o novom drugom paketu državne podrške. Hoćemo dodatno finansijski da pomognemo od frizera, obućara do ljudi koji imaju svoje privatne kompanije za proizvodnju nameštaja. To je najšira i fantastična mera, poručio je Vučić. Predsjednik Vučić je pomenuo i mogućnost novog stopiranja mjesečnih rata za građane i privredu po svim kreditima i leasing ugovorima. Oni koji su koristili ovu mogućnost, a koja je bila sastavni deo prvog paketa mera, znaju i šta to znači. Praktično bi bila reč o zamrzavanju rata i nastavku otplate svih nakon isteka moratorijuma. Kako je Vučić najavio, pregovori sa Narodnom bankom Srbije su u toku, a ide se na to da se omogući moratorijum na, kako je rekao, bar još 2 mjeseca. U prvom paketu podrške trajao je 3 mjeseca. Vučić je najavio i odlaganje plaćanja poreza i doprinosa 1 mjesec. Pokušat ćemo još 1 mjesec, ali ne mogu da obećam. To je važno za ugostitelje i turističke agencije, ocenio je predsjednik.